Sutra, odnosno u četvrtak 24. maja je svečana akademija, odnosno centralni događaj obeležavanja dana univerziteta, posle čega je konferencija drugi talas ekonomske krize i mogućnosti oporavka koji organizuju Fakultet poslovne ekonomije i Fakultet za uslužni biznis. A u petak je dan otvorenih vrata namenjen maturantima, odnosno budućim studentima, njihovim roditeljima, odnosno svima koji žele da se upoznaju sa nastavno-naučnim osobljem Univerziteta Edukons.